Na državnom putu prvog B reda Kruševac Pojate u ataru sela Mrzelnica dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je jedna osoba smrtno stradala. Do saobraćajne nezgode došlo je tako što je automobil BMW kojim je upravljao 30-godišnji vozač najverovatnije usled neprilagođene brzine u uslovima i stanju puta sleteo sa kolovoza u Zapadnu Moravu. Pretpostavlja se da je sa njim u automobilu bio i suvozač za kojim policija intenzivno traga. Uviđaj su izvršili viši javni tužilac i pripadnici saobraćajne policije, a u izvlačenju vozila su učestvovali vatrogasci spasioci.